19. ekonomska konferencija održava se u Dubrovniku, okuplja guvernere banaka iz nekoliko europskih zemalja. Ove godine govori se o stvarima koje su u žarištu europske krize, kao što su fiskalni i monetarni problemi. Današnje teme su dobra priprema za razmjenu mišljenja, budući da se Hrvatska za nekoliko dana priključuje europskoj obitelji. Ono što se može reći da svi smatraju, što se tiče našeg ulaska u Europsku uniju, da smo mi definitivno spremni za ulazak u Europsku uniju i ja bih rekao da opća ocjena je da smo i spremni od zadnjeg valja proširenja Europske unije. Naravno, svi upozoravaju na greške koje su neke druge zemlje napravile nakon što su ušli u Europsku uniju, pa i nakon što su ušli u monetarnu uniju. I ono što ako imamo minus zbog toga što ulazimo kasno u Europsku uniju, onda je jedan plus to da možemo učiti na iskustvima drugih zemalja i možemo vidjeti ko je napravio nešto dobro, ko je napravio nešto loše i naravno kopirati one stvari koje su se pokazale uspješnima.